i pobede na pesmi Eurovizije. A sad nastupa predstavnica zemlje koja svake godine sve ima interesantnije nastupe i sve bolji plasman. To je Azerbejdžan i njihova predstavnica Safura koja peva pesmu pod nazivom Drip Drop, što bi u prevodu značilo otprilike isto. Inače, pored pevanja ona svira jako dobro saksofon, a ima internacionalni tim. Da pomenem da je koreograf Amerikanac koji je sarađivao sa Britney Spears i Beyoncé. Poslušajmo predstavnicu Azerbejdžana Safuru. Tell when you lie, I can tell you stop trying. Bila je to predstavnica Azerbejdžana sa